građana, ombudsmana i viktimološke... Društvo Srbije podsjećaju da u Srbiji svakog dana veliki broj građana i građanki postane žrtva nekog oblika kriminaliteta. Posljedice kriminaliteta teško pogađaju svakoga, a posebno osjetljive kategorije, kao što su žene, deca, stari, osobe sa invaliditetom, pripadnici različitih nacionalnih grupa, LGBT populacija i druge ranjive društvene grupe, navodi se u saopštenju. Uprkos promjenama na zakonodavnom i institucionalnom nivou u vezi sa zaštitom žrtava, njihov položaj u Srbiji još uvijek nije zadovoljavajući. Srbija još uvijek nema na odgovarajući način uspostavljen i finansiran sistem podrške žrtvama kriminaliteta, a postojeća pomoć i podrška još uvijek nije na jednak način dostupna svim žrtvama. Žrtve nisu dovoljno informisane o tome kome i na koji način mogu da se obrate za pomoć i podršku, niti o tome šta mogu da dobiju od državnih službi i organizacija civilnog društva. Također, žrtve su gotovo svakodnevno izložene instrumentalizaciji i zloupotrebi od strane medija. Otvaranje pregovaračkih poglavlja 23 i 24 u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji pred nadležne organe postavilo je nove obaveze u pogledu bavljenja žrtvama, navodi se u saopštenju ombudsmana. To podrazumeva dalje unapređenje zakonodavnog okvira i njegovu harmonizaciju sa pravnim tekovinama Evropske unije, kao i preduzimanje čitavog niza mera koje treba da se usklade sa direktivama Evropske unije. Ovim merama, definisanim akcionim planom za poglavlja 23 i 24, žrtvama kriminaliteta, rata i drugih oblika stradanja, omogućava se da svoja prava mogu i faktički da ostvare i da dobiju potrebnu pomoć, podršku i zaštitu. Pozivamo donosioce odluka i sve nadležne institucije da preduzmu potrebne mere u cilju uspostavljanja efikasnog sistema upućivanja, informisanja i pružanja drugih vidova pomoći i podrške žrtvama kriminaliteta i drugih vidova stradanja, kako bi im se olakšao i obezbedio jednak pristup državnim institucijama i organizacijama civilnog društva koje im mogu obezbediti pomoć i podršku. Također je neophodno da nadležne institucije stvore uslove za održivo finansiranje postojećih i osnivanje novih službi za žrtve. Podsjetimo, Evropski dan žrtava obeležava se već 16 godina sa ciljem da se posljedice koje žrtve kriminaliteta trpe učine vidljivim široj javnosti i da se društvo podstakne da efikasnije i potpunije zaštiti prava žrtava.